Firma NS Radijator je osnovana 1991. godine. Bavimo se pretežno izradom metalne galanterije i drugih metalnih proizvoda. Osnovna sirovina je lim koji nam dolazi u tablama. Trenutno imamo oko 50 zaposlenih u oblasti prerade metalnih delova. Tehnički kapacitet je na visokom nivou sa preko 20 različitih vrsta mašina za obradu metala. CNC probijačica, CNC laser, CNC glodavnica, strug, savijača, presa. Nešto što bi mogli da izdvojimo je probijačica za trum 5000 i laser koji sa radnim područjem 1,5x3. Pored proizvoda pružamo i sledeće usluge: perforacija lima, sečenje, savijanje i plastifikaciju. Takozvani celokupan proces je zaokružen u okviru firme. Kompanija NS Radijator je za preko 30 godina postavila kvalitet kao prioritet, a sa druge strane uvek smo bili spremni da izađemo svakom kupcu u susret, što je rezultiralo konstantnom ulaznom putanjem poslovanja. Kao jedna od najvažnijih odluka bila je odluka o projektovanju i izgradnji fotonaponske elektrane na našem objektu u saradnji sa kompanijom Energize d.o.o. Ekološko osvešćenje je danas od velike važnosti i ovaj je naš veliki korak za zeleni doprinos na koji smo veoma ponosni. Hvala na uspešnoj saradnji i nadamo se budućoj.